Ministra sporta Srbije Zorana Gajića u Novoj Pazovi je dočekao predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, a zatim su zajedno sa svojim saradnicima posetili osnovnu školu Rastko Nemanjić Sveti Sava. Dobrodošlicu su im poželjeli učenici ove škole, gde su obišli i fizkulturnu salu te prisustvovali času fizičkog vaspitanja. Vidimo ogroman broj dece ovde. Znači, veoma je masovan, tako da je to nešto što je najpozitivnija poruka koju sam vidio danas. I izdvajanje opštine Stare Pazove 5% iz ukupnog budžeta za sportske aktivnosti. Masovnost, ogroman broj dece, veza sa objektom osnovne škole, uopšte sa rukovodstvom škole, ljudi koji rukovode lokalnim klubovima, koji su svi zajedno umreženi, i to daje jednu lepu sliku. Ministar je pohvalio stanje celokupnog sporta u Staropazovačkoj opštini, koji ima veliku podršku lokalne samouprave na čelu sa predsjednikom Đorđem Radinovićem. Školski sport je važan koliko i klubski, jer bez razvoja školskog sporta nema ni razvoja klubskog. Stara Pazova ima zaista veliki broj sportskih klubova i odbojkaški, zato što je ministar iz tog sporta, ali i ostalih, tako da mi se trudimo i finansiramo. Dovoljno je reći da imamo 70-ak sportskih klubova na budžetu, uopštine to govori sve. U delegaciji sa ministrom bili su Marko Kešer, državni sekretar, i Dejan Bojović, savjetnik ministra. Škola je od ministarstva dobila donaciju, 2 gola za rukomet, 2 košarkaške table, mrežu za odbojku i komplet od 40 lopti za timske sportove. Veoma smo, kako kažem, i privilegovani i počestvovani, s tim da ministar nije došao ni praznih ruku. Dobili smo divnu donaciju za školu koja će nama mnogo značiti, kako nama, tako učenicima. Ovom prilikom razgovarali su i sa rukovodstvom odbojkaškog kluba Mladost iz Nove Pazove. Dosta toga nam je značilo, jer će nam sam ministar, obećao nam je tako, da će nam pomoći isto u donaciji lopti, sportskih oprema za nastavak i rad sa našom decom. Ministarstvo se trudi da u ovom trenutku obiđe što više gradova kako bi sagledali situaciju i shodno tome pomogli tamo gde treba, jer mali klubovi su osnovna ćelija budućih olimpijskih šampiona.